Obeležavanje 6 godina od osnivanja gradskog odbora Pokreta socijalista bila je prilika za još jedno podsjećanje na aktivnosti u prethodnom periodu. U ovoj političkoj partiji ponosni su, kako naglašavaju, što predstavljaju jedinu pravu borbenu levicu u Srbiji, iako ima i drugih stranaka koje se tako deklarišu. Na svečanosti povodom 6-godišnjice postojanja naglašeno je da je Pokret socijalista uvek na strani ljudi iz sveta rada, obespravljenih i najsiromašnijih građana. Kako kažu u gradskom odboru, predsjednik stranke Aleksandar Vulin je sada ministar za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja, čime je Pokretu socijalista omogućeno da da veću podršku građanima Srbije. Gradski odbor Kragujevac se za svih ovih 6 godina u svim svojim aktivnostima pokušavao da predstavi u stvari svoj program, da predstavi ono zašto i postoji, a to je da je baš na strani oni koji su oštećeni ovom privatizacijom pljačkaškom koja se dešavala u Srbiji u prethodnih 15 godina, da predstavi da postoji politička opcija koja zna da brine i zna da prepozna muku i težinu života u ovim vremenima. Građani moraju biti svesni da je finansijska situacija u državi nestabilna i teška i da je štednja neophodna, smatraju u gradskom odboru Pokreta socijalista. Ipak, već naredne godine, nadaju se u ovoj stranci, bit će vidljivi rezultati dosadašnjeg rada aktuelne vlade Srbije i njen doprinos porastu standarda građana.